zbog izgradnja autoputa predviđen deficit od 6,78 procenata. Nedostatak vode, loša putna i elektroinfrastruktura, kao i nepostojanje inicijative kojom bi Kruševice postalo mjesto proizvodnje, glavni problemi tog naselja u zaleđu Herceg-Novog, istaknuto na sinoćnjoj tribini grupe virača Izbor. Susret Edija Rame i Aleksandra Vučića obilježile varnice na preskonferenciji zbog Kosova. Poštovani gledaoci, dobroveče. Ovo su vijesti u 5 do 8. Budžet za narednu godinu bit će veći za 455 miliona eura u odnosu na ovu godinu, a planiran je deficit od 6,78 procenata, prvenstveno zbog izgradnja autoputa. Najviše promjena ima u kapitalnom budžetu. Deficit je projektovan na nešto preko 240 miliona eura. Ove godine projektovani deficit budžeta je 1,81 odsto bruto domaćeg proizvoda. Kada bi se isključili izdaci za autoput, projektovani deficit budžeta za narednu godinu bio bi svega 0,97 odsto, što je duplo manje nego ove godine. Preko stotinu građana prisustvovalo je sinoć tribini Udruženja birača izbor u Kruševicama, na kojoj su kandidati zajedno sa građanima ukazali na glavne probleme tog mjesta u Zaleđu Herceg-Novog. Nedostatak vode lošu putnu i elektroinfrastrukturu, kao i nepostojanje inicijative po kojoj bi to mjesto postalo mjesto proizvodnje normalno vodosnabdjevanje i širi put postavili bi temelje oživljavanja Kruševica, poručeno je sa tribine izbora. Postoje načini kako riješiti problem vodosnabdjevanja, ali to nije jedini problem za leđa Herceg Novog. Ja sam već dao tamo nekim ja, geometrima da snime put, mi ja ste put snimili. Da prošlimo sam metar samo dva autobusa, tim putem, i to je dovoljno. <laughs> Šta je ideja? Da ja dovodimo ljeti, a možemo to s minimum ljeti svaki dan, 50 autobuse, 50. 25, Dubrovnik 25, Budva, napravim ih hotele u Nove. 50, je po 50 ljudi, to je 2.500 ljudi. Dupapenjam se na, na Vrbanj, ličan ga povučaš na Orije, gore ruča, doručku je ruča, spušti se pješke onim putem do Vrbanja, to je aktivni odmor, on ispunio da. Političke oligarhije su zauzele pozicije, kako u državi, tako i u opštini, i čuvaju svoja mjesta i privilegije, poručano je sa tribine. Ovo je lokalna priča, pobjedimo na lokalnim izborima i radimo lokalnu stvar. Kad dođu republički izbori, onda radite šta god hoćete, nećemo vas pitati. To je vaš, vaša stvar i vaš izbor. Ako glasate za sebe, što do sad nijeste činili, vjerujte da ćete uspjeti. Mi ćemo vas pomoći, ali niko ne može biti domaćim bolji u Kruševicama od vas, Kruševčana. Na optužbe da kandidati izbora nisu političari i govornici, Škobalj potvrđuje. Pa nije ne pričamo gluposti. Mi vama nećemo pričati gluposti, niko od nas. Mi ćemo vama kazati istinu i pomoći će vam onoliko koliko mi možemo i znamo. Od toga više nije smo ni dužni. Kruševičanima je predstavljena ideja po kojoj bi se investiralo u postavljanje hladnjače u naselju Kameno, gdje bi se vršio otkup poljoprivrednih i stočarskih proizvoda. Iz budžeta grada bi se odvajalo 3 od 100 za podsticanje poljoprivredne proizvodnje, za subvencije za gorivo, džubriva i edukaciju stanovništva. Ako su jedni imali šansu 13 godina, drugi 12, nije su ništa od toga vradili. Dajte i nama šansu Jedno četiri godine, pa da vidite, ne kažemo da ćemo nešto mnogo, ali oćemo sigurno i radit ćemo samo za vašu dobrobitu. Goran Kosić predstavio je kruševičanima ideju po kojoj bi se u tom nasilju, ali preko cijelo Gorijenskog masiva, razvijao visokolovni turizam. Grupu birača izborne interesuje politika, već samo radi privreda, kazao je profesor i kandidat Blago Radanović. On je ukazao na problem nedostatka obrazovnih ustanova u Igalu, dok se sa druge strane, u zaleđu Herceg-Novog, naleze manje škole koje, kako je kazao, zjape prazne. Drugi kontingent novih vagona koji su dobijeni kroz realizaciju biznis plana Staro za novo preduzeća Monte Cargo stigao je danas u Podgoricu. U biznis planu i razvojnoj politici ove kompanije za 2014. godinu predviđeno je da se 150 vagona serije Gas prodaju uz uslov da se za prodatu vrijednost vagona nabavi određeni broj rekonstruisanih vagona serije EOS za kojima postoji najveća potražnja na tržištu. Šefica komercijalne službe kompanije Monte Cargo, Vesna Tintor, kazala je da je ta kompanija proširila vozni park, tako što je stare i neupotrebljive vagone zamijenila sa 24 nova vagona u saradnji sa firmom Vagon Remont iz Bugarske. Cijena ovog jednog novog rekonstruisanog vagona iznijela 23.500 eura radi poređenja. Isti ovakav rekonstruisani vagon na tržištu bi iznosio 40.000 eura, a potpuno novi bi bio od 85.000 do 95.000 eura. Samim tim već ukazujemo da smo na nekih 30% cijene tog nekog te tržišne nove dobili dobijanjem ovog rekonstruisanog vagona. Tintor napominje da je ova serija vagona veoma tražena na transportnom tržištu, te da im je bio cilj da poslije više decenija osvježe vozni park. Ukoliko Crna Gora želi da parira Evropi po broju i kvalitetu naučnika, potrebno je mlade usmjeravati ka ovoj profesiji. Poručeno je danas u Podgorici povodom obilježavanja Svjetskog dana nauke. Koordinator Ujedinjenih nacija za Crnu Goru, Benjamin Perk, skazao je da je ogroman izazov za zemlju sa malim brojem stanovnika kao što je Crna Gora da promoviše nauku i inovacije. Dode je da se to ipak mora činiti ukoliko Crna Gora može da ima koristi od ubrzanog tempa otkrića i tehnološkog napretka. Mi danas ne znamo kojom vrstom posla će se naši osnovci ili preškolci baviti u budućnosti. Ta zanimanja vjerovatno još ne postoje. Zato sve što možemo da uradimo jeste da im usadimo strast za cijeloživotnim učenjem, naročito naukom. Perks je kazao da je vlada Crne Gore prepoznala da se na polju nauke i obrazovanja mora uraditi mnogo toga, jer kako ističe, prema posljednjoj anketi UNESCO-a, crnogorski 15-godišnjaci čak dvije školske godine zaostaju za prosječnim rezultatima vršnjaka i 65 zemalja koje su učestvovali u anketi. Na trgu ispred Starog grada u Budvi za Novu godinu biće priređen provod uz Danijela Alibabića, dok će zvijezde večeri biti Goran Bregović i Alen Islamović. Saopšteno je danas iz turističke organizacije Budva. Noćenje će u prosjeku koštati 70 eura po osobi. Muzički program u Splendidu kocipiran je tako da i ove godine ostaju vjerni sofisticirano mediteranskom zvuku, najavljuju iz tog hotela. Menadžarka za odnose sa javnošću Maja Vukićević kazala je da iz tog hotela na subtilan način, a ipak transparentno, pružaju otpor svemu onome što je hiperprodukcija. Mediteranski zvuci i ove godine i to uz Jelenu Rozgu, Tončija Huljića i njegov novi band Madre Badesa. Međutim, tu će naravno biti neminovnost i pak remake nekih starih hitova koje su izvodili dok su nastupili kao grupa magazin. A što se tiče starogradske muzike, za te zvuke biće će zadužen band Žutoga Serhatvića. Kao glavna zvijezda večeri nastupit će Džana Lončarević, Zatim za nešto starije goste sa velikim hitovima tu će biti Zoran Kalezić. Nova zvijezda Granda, mlada zvijezda Granda koja je jako perspektivna i uspješna i česti je gost na slavljima u našem hotelu je Rada Sarić. Program počinjemo 31. decembra, znači oči dočeka, koncertom crnogorskog popularnog izvođača Danijela Alibabića, a novogodišnji spektakl nastavlja se projektom 40 godina bilog dugmeta u izvedi Gor Gorana Bregovića i Alena Islamovića. Naravno sa njima ulazimo u novu godinu uz spektakularan vatromet, a već jutra dan, tradicionalno 1. decembra u 12 sati imamo koncert ozbiljne muzike uz Mediteranski revijski orkestar pod dirigentskom palicom Radovana Papovića, a ove godine će nastupiti Jadranka Jovanović, Diego Cavacin i Olivera Mercurio. Hotelska grupa Budvanska rivijera ranije najavila da će u hotelu Palasu u Petrovcu 31. decembra nastupiti grupa Miligrami i Zorica Brunslik, 1. januara Dino Merlin i Zorica Brunslik i 2. januara Toni Cetinski i Željko Joksimović. U Kolašinskom hotelu Lipka koji je odnedavno u zakupu Budvanske rivijere, posljednjeg dana u godini nastupit će Merima Njegomir, 1. januara Bane Mojićević i Biljana Sečivanović i 2. januara Branka Šćepanović. Noćenje će u svim hotelima u prosjeku koštati između 70 i 100 eura po osobi. Ministar održivog razvoja i turizma Branimir Gvozdenović boravi će od sutra u dvodnevnoj posjeti Republici Hrvatskoj. Posjet u Hrvatskoj ministar Gvozdenović će iskoristiti i za susret sa rukovodstvom Hrvatske banke za obnovu i razvoj sa kojima će razgovarati o modelima podrške ove finansijske institucije malim i srednjim preduzećima u Hrvatskoj. Studija isplatljivosti iz izgradnje dijela autoputa od Smokovca do Mateševa je javan dokument i mora odmah biti objavljen kako bi se najšira javnost upoznala sa njegovim sadržajem. Saopšteno je iz mreže za afirmaciju nevladinog sektora. Elektroprivreda Crne Gore dostavila je Nikšićkoj kompaniji Uniprom koja od jula upravlja kombinatom aluminijuma Podgorica ponudu o cijeni struje od 40,8 eura po satu plus 3,5 eura za prenos. Trenutno plaćamo struju po tržišnoj cijeni, ali i dalje nastavljamo pregovore sa kompanijama iz regiona, kazao je za dnevne novine vlasnik Uniproma Veselin Pejović. Ambasadorka Njemačke u Crnoj Gori Gudrun Štajnaker ocijenila je da u našoj državi postoji entuzijazam za evropski put, ali i da joj predstoji kako je ocijenila težak posao. Glavni odbor Saveza sindikata danas je razriješio funkcije šest predsjednika opštinskih sindikalnih povjereništava zbog, kako je saopšteno, narušavanja ugleda i jedinstva radničke asocijacije i kršenje statuta i drugih akata. Funkcije su razriješeni predsjednici sindikalnih povjereništava Bar i Budva i predsjednici povjereništava u Plavu, Podgorici, Cetinju i Andrijevici. Albanski premijer Edi Rama boravio je danas u zvaničnoj posjeti Beogradu, što je prva posjeta albanskog državnika nakon 68 godina, kada je u posjeti tadašnjoj Jugoslaviji bio Enver Hođa. Vučić i Rama imali su sastanak u četiri oka, nakon čega su delegacije dvije zemlje održale plenarnu sjednicu. Susred dvojce premijera protekao je u napetoj atmosferi koja je kulminirala na preskonferenciji, kada je Rama u svom govoru pomenuo nezavisnost Kosova. Stvar Kosova i Metohije gotova i ono je nezavisno, izjavio je albanski premijer Edi Rama u govoru na zajedničkoj konferenciji za novinare, na što je Vučić prokomentarisao da ne zna kakve veze Rama ima sa Kosovom. On je kazao da je iznenađen provokacijom u govoru albanskog premijera koju, kako je rekao, nije očekivao, ali da će uprkos tome nastaviti razgovore sa albanskim premijerom. Žao mi je što je gospodin Rama iskoristio i ovu priliku da govori o temi koja nije dogovorena i o kojoj nismo ni razgovarali, ali moja obaveza je da kažem da Srbiju neće niko da ponižava. Vučić je novinarima kazao da njihovi razgovori u četiri oha koji su trajali duže od predviđenog nisu bili ni malo laki, ali da je uvjeren da zajednički problemi mogu da budu rješavani. Ova poseta obeležava novi početak onoga za što se nadam da će biti pragmatičan odnos Srbije i Albanije odnos fokusiran na napredak ne samo naših međusobnih političkih i ekonomskih odnosa već za napredak odnosa u celom regionu Govor albanskog premijera bio je posvećen zajedničkom cilju ulazku u Europsku uniju, na čemu kako je rekao dvije zemlje, ali i ostale u regionu treba zajednički da rade na putu ka evropskim integracijama, zanemarujući dešavanja iz prošlosti. Rama je kazao da Evropska unija nema alternativu i da politika reformi, novih investicija treba da bude prioritet svih zemalja regiona. On je rekao da Srbija i Albanija nisu neprijatelje, ali da imaju zajedničke neprijatelje, siromaštvo, nezaposlenost, nedostatak perspektive za mlade, javni dug i deficite i da su oni nasljeđeni iz prošlosti. Dvojica premijera dogovorili su da se sačini sporazum koji će građanima Srbije i Albanije omogućiti prelaza granice samo sa ličnim kartama. Vlada Srbije i Savjet ministara Albanije potpisali su i sporazum o uzajamnoj pomoći u spričavanju, istraživanju i suzbijanju carinskih prekršaja. Sjednica Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija na kojoj treba da bude predstavljen redovan tromjesečni izvještaj Generalnog sekretara Ujedinjenih nacija Banki Muna o situaciji na Kosovu neće biti održana u četvrtak 13. novembra. Saopšteno je na sajtu ove organizacije. Novi termin održavanja sjednice nije naveden. Generalni sekretar Ujedinjenih nacija je u najnovijem izvještaju dostavljenom 31. oktobra izrazio zabrinutost zbog političkog zastoja u Prištini i pozvao kosovske lidere da pojačaju napore radi pronalaženja rješenja te da što prije nastave dijalog sa Beogradom. Prištinski list tribuna piše da su vlasti u Prištini zatražile od Savjeta bezbjednosti da odloži sjednicu zbog činjenice da još nisu uspostavljene nove institucije na Kosovu Predsjednici Rusije i Sjedinjenih američkih država Vladimir Putin i Barack Obama razgovarali su danas na marginama samit Azijsko-Pacifičke ekonomske saradnje u Pekingu. Ruski mediji navode da tema razgovora za sada nije poznata, ali se pretpostavlja da su razmijenili stavove povodom ukrajinske krize. Na redu je sport. Sjajno večer imao je crnogorski košarkaš Nikola Vučević u NBA ligi. Popularni Nik postigao je 27 pojena protiv Bruklina, ali to nije sprečilo poraz njegovog Orlanda. Orlando je na krilima sjajnog Nikole Vučevića bio na pragu triumfa na gostovanju u Bruklinu, ali su u posljednjih pet i po minuta serijom 15-7 domaćineci neci došli do četvrte pobjede u sezoni, slavivši 104-96. Vučević je bio najbolji pojedinac meča sa 27 pojena i 12 skokova. U trećoj dionici praktično je sam držao magične u igri jer je postigao čak 17 pojena od ukupno 25 svoje ekipe. Ipak u domaćem timu bilo je više raspoloženih igrača. Hrvatski reprezentativac Bojan Bogdanović ostvario je rekord NBA karijere postigavši 22 poena, Deron Williams ubacio je 18 uz 7 asistencija, dok je Joe Johnson među završio sa 13 koševa. Lakersi su konačno došli do svoje prve pobjede u sezoni nakon petu zastopnih poraze i najgoreg starta u posljednjih 57 godina. Kobe Bryant i Jeremy Lin postigli su po 21 poen i bili su najzaslužniji za pobjedu nad Charlotteom u Staples centru 107-92. Odlazak Lebrona Jamesa nije poremetio Miami, koji barem na startu sezone igra veoma dobro. Tim sa Floride savladao je Dallas 105-96 i tako upisao peti triumf uz dva poraza. Luol Deng je predvodio vrućinu sa 30 poena, Chris Bosh ubacio je 20 uz 10 skokova, a Dwayne Wade također 20, ali uz 10 asistencija. Kod Mavericksa Montielis je bio najefikasniji sa 23 poena, dok je Dirk Novicki ubacio 17. U NBA ligi više nema neporaženih timova. Golden State, koji je imao skor 5-0, okliznuo se u duelu protiv Phoenixa, koji je slavio u Arizoni 107-95. Isaiah Thomas sa 22 i Goran Dragić sa 19 pojena bili su glavni pokretači domaćeg tima koji je sjajnom posljednjom četvrtinom koji je dobio 36-16 upisao četvrti triumf u sezoni. Bile su to vijesti u 5 do 8. Novosti iz Boke pratite i komentarišite i na našem portalu. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program jer slijedi Boka danas. Prijatno večer.